Volim da doniram jer me to čini srećnom i ispunjava. A isto tako znam da sam deljenjem nekog učinila srećnim, jer nečije malo je nekome mnogo. Rada pomagam, ker je za boljši jutri vedno potrebno začeti pri sebi, saj je sreča nekoga drugega tako pomembna kot moja. Ja rado doniram jer želim podijeliti sa drugim ono što imam. Dati mu nadu, vratiti vjeru, osmijeh na lice, da može da se školuje, izliječi i obraduje jer nam procjenjuje. Doniram zato što to je najubavata čovečka osobenost. Empatija, humanost, ljubav, razbiranje. Imajte magične praznici sa vašite najmiliji. Rado doniram i pomažem jer smatram da je to važna investicija u našu zajednicu i da trebamo pružiti ruku podrške onima koji je najviše trebaju. Pomagam, ker me žalostijo težke zgodbe drugih ljudi. Rada pomagam, ker me to objavno stopljivo. Doniranje je mnogo važno za mene i moju porodicu iz prostog razloga što na taj način učinimo i svoju djecu da budu dobri, da budu bolji i da pomažu drugima kojima je pomoć potrebna. Vorrei per një buzëqeshje më shumë dhe për një botë më të mirë. Rad pomagam, ker ko pomagam drugim, pomagam tudi sebi. Zato što možem, sakam i znam da pomognem. Ja volim da doniram zato što si bogat samo onoliko koliko daješ drugima. A i nekako je lepo osjećaj. Za poveke detski nasmevki i topli srca. Vorrei për një botë më të mirë, ku të gjithë ne mund të jetojmë të lumtur. Ja sam Bata Kuzmanović, volim da doniram jer time činim druge srećnim, a i sebe. Rada pomagam, ker s tem izražam sebe. Doniranje nije obaveza, doniranje je privilegija. Sakam da doniram za poveke detski pregled i nasmevki.